pokazatelji za mlade ljude su neverovatno loši. Mi smo proveli čitav niz istraživanja, preko 3000 dece je testirano, gojazne dece ima preko 30% i to je jedan ozbiljan problem, gojaznost kao jedna najčešće rasprostranjena nezarazna bolest, ali ona je osnov za sve ostalo. Mi imamo porast i krvnog pritiska i deformiteta telesnih i alergija i dijabetesa tipa B koji je uslovljen nekretanjem i čitav niz drugih bolesti.